Projekat Mjesec zdravog odrastanja realizuje se drugi put i za cilj ima da uključi mališane od 3. do 10. godine u školicu sporta. Djeci je obezbeđen pregled fizijatra, a poslije i nutricioniste, kako bi se njihov razvoj od početka mogao pratiti i usmjeravati na pravi način, navodi Boro Boškić, direktor kulturnog centra Petar Kočić. Projekat Mjesec zdravog odrastanja realizujemo drugi put. Prvi put smo realizovali projekat 2019. godine i tada se projekat pokazao opravdan. Međutim, ovu godinu realizujemo drugačije nego što je to bilo 2019. godine, upravo osluškujući potrebe roditelja i onih najmlađih, tako da smo prilagodili projekat njihovim potrebama. Pored fizičkih aktivnosti što danas ovdje imamo u sportskoj dvorani, svakako je predviđen pregled fizijatra, predavanje nutricioniste u maju mjesecu. I mogu reći da je ovu godinu projekat pokazao visok stepen opravdanosti, a cilj projekta jeste da upravo djecu koja neće da se bavi profesionalno, da li fudbalom, košarkom ili nekim drugim sportovima, da im omogućimo da imaju fizičku aktivnost tokom vikenda u sportskoj dvorani kroz školicu sporta koja će biti besplatna i koja će trajati u zimskim mjesecima. Sport je jako bitan za razvoj djece koja već u ranoj mladosti treba da se uključuju u razne sportske discipline, navodi Srboljub Vuković, koordinator školice sporta iz Banja Luke, koja je na poziv kulturnog centra prihvatila projekat i započela rad sa mališanima. Zdravlje je sve, a sport je zdravlje, jednako drugoj koincidenciji. Znači, u suštini, razvijanjem ljudskog organizma kroz sport ojačamo imunitet i rastemo zdravo. Sport je veoma bitan za djecu, pravilom rasti i razvoj, jako je neophodan i svi se trebamo potruditi za pravilan rast i razvoj djece. Kako od malih nogu, onih od, kažemo, 3-4 godine, tako i ovih školaraca, osnovne škole i naravno da nastave. Djeca da se ne zasiti u sportu, ne treba prekidati sport. Ako nema priliku ili afirmitete da se bavi profesionalnim sportom, neka se bavi rekreativnim sportom. Postoje razne školske sekcije, klubovi, sportski radnici koji pružaju te mogućnosti. Što više djeca da se bave sportom, što više da borave u prirodi, da rastu zdravo. Našu djecu moramo odvojiti od video igara i nepotrebnog sjedenja za računarom, te usmjeriti u bavljenje sportom, ponovio je načelnik opštine Mrkonjić Grad Dragan Vođević, koja je i pokrovitelj projekta. Potrudit ćemo se da uključimo i mališane iz susjednih opština Jezero, Šipovo i Ribnik, kako bi oni prošli školu sporta koja može odrediti njihovu budućnost, dodao je prvi čovjek grada pod Lisinom. Sve one akcije u budućnosti koje budu usmjerene ka razvoju i zdravom životu i odrastanju mladih, naravno da ćemo mi podržati i svesrdno. Sam dokaz toga i zaista velika izdavanja koja planiramo iz budžeta za razvoj sporta i omladine u našem gradu. Kao što znate, ove godine za razvoj sporta i za funkcionisanje sportskih kolektiva planiran iznos od 360.000 konvertibilnih maraka plus niz izdavanja za rad mladih i nevladnih organizacija u kojima obitavaju mladi u našem gradu. Razigrani mališani u sportskoj dvorani prolazili su osnovne vježbe za pravilan razvoj muskulature te rad sa loptom, koja im je jako bitna za koordinaciju tijela. Po završetku treninga prošli su pregled fizijatra i osvježili se uz napitke i hranu, koje je obezbijedilo komunalno preduzeće Park iz Mrkonjić grada.